Više od 150 ukrajinskih marinaca uhapšeno je u Hersonu zbog odbijanja da pređu Dnjepar i napadnu levu obalu, javila je za RIA Novosti supruga jednog od uhapšenih ukrajinskih vojnika. Ja sam obična Ukrajinka, moj muž je vojnik oružanih snaga Ukrajine. Nikada nije bežao od službe i bio je pravi patriota, ali u januaru on i više od 150 ljudi, mornaričkih padobranaca iz različitih jedinica, uhapšeni su od strane suda u Hersonu i poslani u istražni zatvor, rekla je ona. Prema rečima supruge ukrajinskog marinca, njen muž i druga vojna lica su uhapšeni jer su odbili da ispoštuju naređenje komande i pređu na levu obalu reke Dnjepar. Nema municije, nema hrane. Njihovi komandanti žele da naše sinove, očeve i braću ostave na smrt, objašnjava žena. Ona je također pozvala sugrađane da ne ćute kako bi pomogli u zaustavljanju nasrtaja i oslobađanju njenog supruga i drugih pritvorenika.